onda dalje. Od danas 7. aprila do 19. naš grad je domaćin pojedinačnog prvenstva Srbije u šahu. Prvenstvo će se održati u velikoj sali Nepkera. Svaki dan od 15:30 igraće se mečevi, a ulaz je slobodan. Subotički klub će na takmičenju imati dva predstavnika, Nikolu Sedlaka i Novaka Čabarkapu. Na prvenstvu učestvuje 14 šahista koji će u 13 kola odigrati svako sa svakim. Turnir će biti prava provera, a na neki način i poslužiti da se izabere reprezentacija koja će predstavljati našu reprezentaciju na šahovskoj olimpijadi u Norveškoj. Za igrače koji budu osvojili poziciju od 1. do 7. mesta dobit će i novčane nagrade. Gradonačelnik Subotice zvanično je otvorio turnir i povukao prvi potez. Trudit ću se maksimalno, veliki mi je motiv što se igra ovde u Subotici. Tu sam osvojio titulu omladinskog prvaka Srbije. Pre 4 godine sam bio seniorski prvak i voleo bi da to opet postanem u svom gradu. Konkurencija je vrlo jaka, ali smatram da nas par igrača ima podjednake šanse i sad ko bude ima malo više sreće, koncentracije, taj će i ostvariti bolji rezultat. Ali optimista sam pre turnira.